nalazimo se svi na zaista zajedničkom zadatku da unapredimo poslovanje i da smanjimo broj nezaposlenih lica u opštini Pirot i zato su i osmišljene zajedničke mere i u opštinskom budžetu su izdvojena određena sredstva. Ja ću vam reći brojeve koje su predviđene za 2015. godinu. Naravno, kao što i vi znate i mediji koji prate naš rad znaju da ovo nisu jedine mere, da imamo još neke, napomenuo bih samo HELP koji je izazivao dosta interesovanja i u prošlom periodu i trenutno, gde takođe nezaposleni, oni koji žele da osnuju sopstveni biznis i oni koji su na početku mogu da naprave svoje poslove. Znači, ove godine će biti, ovom prilikom će biti podeljeno 36 ugovora i to za program stručne prakse 18 ugovora, za program samozapošljavanja 14 ugovora i za program zapošljavanja teže zapošljivih lica 5 ugovora poslodavcima. U okviru programa samozapošljavanja su pre svega reč o proizvodnim i uslužnim delatnostima, nije podržana trgovina i poljoprivreda, ali vi znate da imamo fond za razvoj poljoprivrede gde takođe ljudi mogu da naiđu na dosta dobru podršku od strane lokalne samouprave. Ukupno planirana sredstva za programe zapošljavanja za 2015. godinu iznose 12,5 miliona dinara, 12,24, ali da kažemo da je to 12,5 miliona dinara, od toga stručna praksa 5 miliona dinara, program dodele subvencije za zapošljavanje 2,4 miliona dinara, odnosno 15 subvencije po 160.000 dinara, program dodele subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih lica, 1,2 miliona dinara, odnosno 8 subvencije po 150.000 dinara i za javni radovi smo odvojili 3,6 miliona dinara, gde su od 41, gde će biti uposleno 41 lice, a odobreno je 21 projekat. Dakle, ako sve ovo sumiramo kroz ove vidove podrške zapošljavanja koje smo naveli, bit će privremeno angažovano 82 lica, što vam prvom pomislim da nije mali broj i siguran sam da će kroz ove projekte samo zapošljavanja i podrške zapošljavanja to neće biti samo privremeno, nego će neki ljudi ostati trajno da rade. Ako bilo ko ima neku ideju kako opština Pirot može da unapredi zapošljavanje, naravno da smo radi to još da čujemo, mi ćemo nalaziti još sredstava u opštinskom budžetu, još uvijek, nadamo se i još bolje saradnje sa nacionalnom službom, jer da ponovim ono što sam na početku rekao, svi smo na istom cilju.